Era i Kadija. Čuvao Era Kadijina goveda, a imao i jednu svoju kravu koja je išla sa Kadijinom stokom. Jedan put se dogodi da se Kadijina krava pobode s Erinom, pa Erina krava na mrtvo ubode Kadijinu. Onda Era brže bolje oteči Kadiji. Čestiti efendija, tvoja krava ubola moju kravu. Pa ko je kriv, more? Je li ih ko naterao? Nije niko, nego se pobole same. E, vala, more, Marvi nema suda. Onda Era, ama čuješ li ti, efendija, šta ja kažem? Moja krava ubola tvoju kravu. A, more, stani dok pogledam u čitap. Pa posegne rukom da dohvati čitap, a Era njega za ruku. Nećeš, vala, kad nisi gledao mojoj u čitap, nećeš, bog meni, tvojoj.